drugom području je li drukčije. Kasnije to je li sve regulacija se desila, je li? Dogovorili se ljudi koliki će biti metar, kilometar i tako dalje. Kalibracija se desila ovih uređaja. A što se tiče Adem alejhi selam, znači bit će ljudi tako otprilike oko 20 metara visoki. I ono što spominju u hadisima da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio čovjeka ala suratihi, vraća se na suru, znači na sliku, znači na formu, na veličinu Adem alejhi selam. Tako se znači spominje. I bit će svi ala halki ređulin wahid. Svi će stvoreni, znači, kao istovjetno. Neki prevode da će biti, znači, izgledat će istovjetno. Da će slični jedni drugima, a neće biti identične lica, face i to. Nego, ala halki ređulin wahid. Allah najbolje zna šta se to misli, to ja sam spomenuo, znači, znamo razlike u ljudi, znamo da će se vraćati oni lica, vidit će da kad se vrate sa onih trgova, sa pijaca, jel? Dženecki, da će njihov ukućan reći vi ste nama ljepši nego što ste otišli, pa će on njima reći vi ste nama ljepši, znači bit će tu promjena. Allah najbolje zna, sljedeći hadis zabilježio Buharija, također od Ebu Hurera, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, prostor u dženetu koji zauzme luk, vrijedniji je od onoga što obasja sunce i nad čim zađe. Zabilježio Buharija. Znači vidimo veliku vrijednost, prednost, znači ahireta nad dunjalukom. Za onoga jeli, koji je musliman bio, jedino Allaha obožavao i nikad kufr i širk nije činio. Sljedeći hadis od Mughire ibn Šuba radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu sallam rekao, Musa je upitao Allaha koji je najniži stupan u dženetu. Allah mu odgovori, najniži stupan u dženetu imat će čovjek koji će do dženeta doći nakon što dženetlije već uđu u dženet. Biće mu rečeno uđu u dženet, on će upitati gospodaru kako će ući kada su ljudi se već smjestili i uzeli ono što im pripada. Biće mu postavljeno pitanje da li ćeš biti zadovoljan ako dobiješ koliko je imao neki dunjalučki vladar. Znači ovo je zadnji čovjek, bio u dženemu, polazi u dženet. Pa kaže, kako ću ući kad su ljudi zauzeli mjesta, a odnosi se na hadis otprije, znači svaki će čovjek znati gdje mu je mjesto. Znači isto ko što zna kuću svoju kad se vraća, gdje mu je mjesto. Pa i taj čovjek će znati to, pa onda će pitati kako će sad, nije mu nešto jasno. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ga je upitao da li ćeš biti zadovoljan da dobiješ koliko je imao neki dunjalučki vladar, znači neki vladar. On će odgovoriti, hoću gospodaru, bit ću zadovoljan. Allah će mu reći, imat ćeš to i još toliko, još toliko, još toliko, još toliko. Pa će čovjek kada Allah po peti put kaže, još toliko, čovjek će reći, zadovoljan sam gospodaru. Međutim, Allah će mu reći, imat ćeš desetostruko više, imat ćeš sve što poželiš i što očima tvojim radost pričinjava. Čovjek će na posljedku povikati, zadovoljan sam gospodaru. A onda je Musa upita gospodaru, koji je onda najviši stupanj u dženetu. Kad znači ovaj dobija šta god poželi, šta je onda najveći stupanj, pita Musa alejhi selam. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kaže, najveći stupanj imat će oni koje sam za sebe odabrao. Počasti za njih svojom rukom stvorio. Znači ovo je posebno, znači posebno je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao i onda počasti za njih svojom rukom stvorio. Jedno je stvaranje budi i ono bude, a ovo Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svojom rukom. I zapečatio ih, niko ih nije vidio, niti je iko za njih čuo, znači niko nije vidio tu blagodat, što je Allah subhanahu wa ta'ala svojom rukom stvorio. Niko za to nije ni čuo, niti je to kome na um palo. Potvrdu za to imate u Allahovim riječima i niko ne zna kakvi kao nagrad za ono što su činili skrivene radosti čekaju i sure sežde, već smo navali, jel je ajti prije. Fela ta'lemu nefsu ma uhfije lehum min kurreti ajun. Pa do kraja, jel, i sure sežde, ovaj hadis zabilježi imam Muslim. Vidimo kako i Musa alejhi selam je htio da sazna, kako je pitao i dobio odgovor, onda je zabilježeno to nama prenio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa znamo i mi. Dalje, sljedeći hadis od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, ja uistinu znam koji će čovjek posljednji izaći iz džehennema i posljednji ući u džennet. Ovo je znači najgori musliman.
Čovjek je to koji će iz vatre izaći pužući, svjevišeni Allah će mu reći uđi u dženet. Odeći će do njegovih vrata pa će mu se učiniti da se dženet ispunio. Te će se vrati i reći gospodar dženet je pun. Svjevišeni Allah će mu opet reći uđi u dženet. On će opet otići do njegovih vrata pa će mu se opet učiniti da se ispunio. Te će se vrati i reći gospodaru dženet je pun. Svjevišeni Allah će mu reći uđi u dženet. U njemu ćeš imati koliko dunjaluk i desetostruko toliko. Čovjek će upitati zar me ismijavaš ili je rekao, čovjek će upitati zar mi se smiješ, a ti si vladar. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu kaže, vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se nasmiješio toliko da su mu se ukazali njegovi očnjaci, znači zubi. Govorilo se, taj čovjek će imati najniži stupanj u dženetu. Znači ovaj hadis dopunjava, jeli, ovaj hadis od prije. A zabilježio ga je ovaj sada zadnji hadis, jeli, Buharija i Muslim. Idem dalje. Sljedeći hadis od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, doista u dženetu postoji trg na koji će dženetlije odlaziti svakog petka, pa će puhnuti sjeverni povjetarac u njihova lica i odjeću. I oni će postati još ljepši i otmeniji. Kad se vrate svojim porodicama, ljepši i otmeniji, oni će reći, Allaha nam vratili ste se još ljepši i otmeniji. A oni će njima uzvratiti, i vi ste Allaha nam još ljepši i otmeniji. Ovaj hadis zabilježio Imam Muslim. Znači, bit će ljepši i oni što su ostali i oni što su izašli na trgove. Znači, mi kažemo pijace, nije to samo znači mjesto trgovine. Niti je trg samo ono od trgovine, nego imaju znači mjesta. Trgovi. I vidimo kako će biti ovi još ljepši. I vidit ćemo kako će porodice njihove i oni će biti ljepši. Jer ovi nemaju potrebe da lažu. Nisu lagali na dunjaluku. Što bi lagali na ahiretu? Što bi lagali u dženetu, jel? Ne govore ljudi sve stvari samo zato, eto, kad tebi neko kaže sviđa mi se to, da ti kažeš sviđa se i meni. Nemoj lagati ni sebe ni njega, nego mu, ako hoćeš da mu, jeli, učiniš dobro, ili čovjek ženi, žena čovjeku, ako kaže žena kakva je supa, kažeš dobro, alhamdulillah, sve, zahvaljujemo se Allah, subhanahu wa ta'ala, ja i ti na hrani, nije to problem, nego si pogriješila, umjesto soli stavila si šećer. A, jeli, jes, e, u redu je, dobro je. To je dobro, znači i soj i šećer, to je dobro, ali eto, ono ide u supu, malo više soli, malo manje šećera, pa nemoj reći da je i to dobro, da je to super. Kad recimo ne ide, ili u baklavu stavila si soli umjesto šećera. Znači da se ispravi, da se ne laže ljudima. Tako male neke stvari, pogotovo vjeri da se ne ostavlja ljudi u zabludi. Sljedeći hadis bilježi Buhari i Muslim od Ebu Musa Lešari radijallahu anhu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vjernik će u dženetu imati šator od zrna šupljeg bisera, a njegova će dužina imati, to jeste dužina će biti 60 milja. U njemu će imati porodice koje će obilaziti, a one neće vidjeti jedni druge. Neće, znači, ima jednu huriku, drugu šahidi po 70 i tako raznih porodica, pa se oni neće između sebe vidjeti. Nema, znači, mržnje tamo, nema ometanja. Neće se vidjeti zato što je to ogromna količina. Spominje se, znači, ta milen, ta milja, mi ne znamo koliko je to. Znamo danas milje su odredili ljudi, ali ovo koliko je bila milja u vremenu Muhammeda s.a.s. ne znamo, ali može se to otprilike saznati kad su oni govorili te mjere, jeli, odatle dotle toliko, pa se onda to može izračunati. A što znamo, recimo, da je to, znači, ogroman prostor. Zamislite šator, a gdje su dvorci? Znači, šator je od šupljega bisera. Zamislite koliki je taj biser. Kolika je vrijednost toga kad je poredili. Sljedeća blagodat. Hadis zabilježio Buhari i Muslim od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista u džennetu postoji stablo čiji je hlad širok 100 godina jahanja. Znači, počneš jahat 100 godina neprekidno i još uvijek si pod hladom toga drveta. Hadis je zabilježio Buhari i Muslim. Sljedeći hadis također od Ebu Hurajre, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, najniži stupanj u džennetu imaće čovjek kojem će Allah reći samo poželi. I on će poželjeti mnogo, mnogo, pa će ga Allah upitati jesi li poželio, jesam. Odgovorit će, na to će mu Allah reći imat ćeš sve što si poželio i još toliko. Ovo vidimo, znači, hadis objašnjava ove hadise od prije što sam govorio o tome čovjeku, znači, najnižeg stupnja. O njemu ima i detaljnije objašnjenje. Ovaj hadis zabilježio Imam Muslim. Za neke stvari, znači, imat ćeš još toliko zaželi, a za neke stvari 10 puta toliko.
znači što želi imaće, zaželi sve imaće još toliko, a što se tiče jeli, količine imaće 10 puta kao dunjalog spominje se jeli, u rivajtu. Zabilježi ima Muslim. Sljedeći hadis bilježi od Ebu Hurera radijallahu anhu, tako Buhari. Kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana u prisustvu nekog beduina ispričao sljedeće. Jedan od dženetlija zatražit će od Allaha da se bavi poljoprivredom. Znači, zemljoradnom hoće da se bavi u dženetu. Pa će ga Allah subhanahu wa ta'ala upitati, zar nemaš sve što poželiš? Zato što imaju plodovi. Čovjek poželi plod, odmah je tu. Ubere čovjek plod, jede on opet izraste odmah novi. Ali ovaj hoće da sije, hoće ovaj da se bavi zemljoradnjom. Pa mu Allah subhanahu wa ta'ala kaže, zar nemaš sve što poželiš? Ne zato zna li Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zna, nego pita njega da bi saznali i mi neki odgovor, da i mi znamo kakvi su ljudi, kakva je priroda ljudi, znači u dženetu i hoće još da sije. Zašto sad to? Pa kaže, imam sve, znači potvrđi ovaj Allahove blagodati, ali kaže, ali volim poljoprivredu. Odgovorit će, i odmah će posijati, pa će sjeme, koliko traje, treptaj oka niknuti. Znači, tamo se ne čeka, čovjek voli da sadi, da sije i to. Bavio se s tim na dunjaluku i to volio. I sad u dženetu, i nije problem. Ali čim, kaže, posije, trepne samo oko, već je niknulo. Uspravi se i prispije za žetvu. A plod će biti veličine brda. I svevišnji će Allah reći, evo ti čovječe, ništa te ne može zasititi. Beduin reče, znači jedan je Beduin to slušao kad je Muhammed sa sve pričao. Pa Beduin reče, kaže, to vam može biti samo Kurešija ili Ensarija. Jer oni se bave poljoprivredom, a mi se njome ne bavimo. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem samo se nasmiješio na te riječi. Znači što je ovaj Beduin rekao, koji je primio islam, bio musliman. Ovaj hadis je zabilježio, kao što rekuh, Buharija. Još da završim, alhamdulillah, ovo djelo veliko hadisko. Još dva hadisa. Sljedeći hadis je od Ebu Sejda al-Hudri radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah će pozvati dženetlije, ovo dženetlije, odazivamo ti se naš gospodaru, uvijek smo ti na raspolaganju, svako je dobro u tvojim rukama, reći će. Jeste li zadovoljni? Upitaće ih Allah. Zašto da ne budemo zadovoljni gospodaru kad si nam dao ono što nisi dao ni jednom svom stvorenju? Odgovorit će oni. Allah će ih upitati, želite li da vam dam nešto bolje od onoga što ste dobili? Oni će odgovoriti gospodaru, a šta je bolje od ovoga? Allah će im reći, dopustit ću vam svoje zadovoljstvo i nikad se na vas neću rasrditi. Ovaj hadis zabilježio Buharija i Muslim. Osim, znači, onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio svojom rukom za njih, što oko nije vidlo, uho nije čulo i nikome nije na um palo, znači, potpuno Allahovo zadovoljstvo i nikad se više Allah subhanahu wa ta'ala njih neće rasrditi. I još ovdje u ovom ciklusu posljednji hadis da spomenem od Suhejba radijallahu anhu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, pošto dženetlije uđu u dženet, svevišnji Allah upitaće ih, želite li više od toga? Zar lica naša nisi svjetlijim učinio? Sad oni navode još neke blagodati, što se ne spominju u ome hadisu prije, ali ima je mnoge, pa oni kažu, zar nisi naša lica svjetlijim učinio? Zar nas u dženet nisi uveo? To jeste, jesi, ti si nam već učinio lica svjetlijim, već si nas u dženet uveo, a samim tim ispasio od vatre i spasio od poniženja. I onda oni još i govore, zar nas od vatre nisi spasio, reći će. I tada će biti podignut zastor. A zastor, znači hijab, kako se spominje u arapskom tekstu, od Allaha subhanahu wa ta'ala, bit će, znači, podignut. A oni od svjetlosti, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i bit će im draže gledanje u svoga svevišnjeg gospodara od svega onoga što su dobili. Hadis zabilježio ima Muslim. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala, kao što se spominje u hadisu, fejekšiful hijab, znači bit će uklonjen, uzdignut hijab, zastor, a to je svjetlost, kao što se spominje u jednom od rivajeta. I bit će im draže, znači tim dženetlijama, gledanje u svoga svevišnjeg gospodara od svega onoga što su dobili. Znači najveća blagodat, najveće uživanje u dženetu, znači svih vremena za sva stvorenja, to je gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, i to će dobiti muslimani, muvehidi, jednobožci, jednobožke, oni koji su imali islamsko jednoboštvo, jednoboštvo, jednobožje, znači teuhid. Oni će dobiti to. I sa ovim, alhamdulillah, završavam ciklus predavanja o teuhidu kroz hadise. Jeli, posebno o teuhidu, a i svim onim što se spominje, jeli, ovo su dijelovi, bilo opis dženeta, to svakako ide uz to, šta dobiva, znači, muvahid. I završavam, to će biti, znači,
265 dijelova. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.